Dame i gospodo, uvažene kolege, danas obilježavamo Svjetski dan voda, čija tradicija traje još od 1993. godine i ovaj datum je usvojen rezolucijom Ujedinjenih nacija kao dan posvećen podizanju svijesti o važnosti zaštite voda i podsjećanju na nedostatak vode za piće u mnogim krajevima svijeta. Govoriti o vodi kao resursu i osnovnom uslovu egzistencije doživljava kao veliku odgovornost i obavezu koju svi moramo pokazati prema ovom važnom prirodnom resursu. Ovo je dobra prilika da se podsjetimo globalnih i lokalnih izazova, a u isto vrijeme da ukažemo na sve što radimo u cilju obezbeđenja dovoljnih količina voda, zaštite voda i zaštite voda. Danas, oko milijun i pol ljudi, još uvijek nema pristup bezbednom i adekvatnom snabdijevanju pijećom vodom, a 3 milijarde ima nedostatak odgovarajućih sanitarnih objekata. Prema izvještaju Komisije za održivi razvoj Ujedinjenih nacija, celokupna procjena svjetskog resursa slatke vode, skoro 2/3 svjetske populacije do 2025. godine moglo bi da bude u stresnim uslovima kada je riječ o vodosnabdijevanju. Kako se globalni izazovi reflektuju u crnoj Gori? Crna Gora je bogata vodnim resursima. U odnosu na svoju površinu spada među vodom najbogatija područja na svijetu. Čak 95% rječnih tokova u cijeloj Gori formira se na njenoj teritoriji. Za potrebe vodosnabdijevanja u najvećem procentu se koriste podzemne vode, čak 90%. Sa druge strane, Crna Gora pripada terenima dinarskog kasta koji se karakterišu specifičnim morfološkim i hidrogeološkim karakteristikama. Osnovna karakteristika ovakvih terena je neravnomjerna disperzija izvora i dubina do nivoa podzemnih voda, pa tako za posljedicu imamo neravnomjernu raspodjelu voda na teritoriji Crne Gore. Podzemne vode kasnijih terena Crne Gore posebno su ranjivi resurs na zagađenje, a naročito na klimatske promjene, pa veliku pažnju posvećujemo održavanju njihovih prirodnih funkcija. Podsjetimo se poplava iz 2010. godine, koje su zadesile Crnu Goru i ne samo Crnu Goru, sa velikim materijalnim posljedicama. Prema izvještaju rađenom za potrebe Europske komisije, čak 1,5% GDP-a ili oko 43 miliona eura imali smo štete. Zahvatili su čak 21 opštinu sa najvećim posljedicama u slivu Skadarskog jezera. Poplave su se ponavljale u manjem stepenu 2012., 2014. i 2016. godine. Ovo je vidljiva posljedica sve većeg uticaja klimatskih promjena. Kako smo reagovali na detektovane izazove? U februaru 2017. godine započeli smo implementaciju projekta podržanog od strane IPA fonda. Projekat je imao svoj naziv Jačanje kapaciteta u cilju implementacije okvirne direktive o vodama. U okviru ovog projekta posebno ističemo aktivnosti kao što je program hidrogeoloških istraživanja u cilju uspostavljanja monitoringa podzemnih voda koje su sprovodili poslovi. Pored uspostavljanja kontinuiranog praćenja nivoa, temperature i količina podzemnih voda, istražno bušenje izvedeno u okviru ove aktivnosti od 1200 metara pomoglo nam je da detektujemo podzemne vode u mnogim bezvodnim područjima. Podsjetimo
Sjetimo se pozitivnih istražnih bušotina, banjanima, volijim, čevu, radovču, slivu cijevne, vuče studencu i dalovka. Ovaj projekat nastavljamo u okviru novog IPA projekta, kojim se odobrena sredstva za projekat dalje unapređenje monitoringa voda. Novih 1500 metara istražnog bušenja iskoristit ćemo za dalja istraživanja u cilju praćenja voda i obezbeđenja voda za sve. U prethodne dvije godine nacionalnim budžetom obezbeđeno je preko 2 miliona eura za realizaciju preko 100 projekata vodosnabdijevanja u 20 opština. Postavljeno je preko 100 km primarne i 30 km sekundarne vodovodne mreže. Na planu zaštite od poplava, uz podršku VIZ-a, pripremljena je preliminarna procjena rizika od poplava i hidrologički model rijeke Bojane, kojim su detektovane rizične poplavne zone. Ovi podaci će nam pomoći za dalju implementaciju novog regionalnog projekta u slivu rijeke Krim, koji Ministarstvo poljoprivrede priprema sa UNDP-em uz finansijsku podršku adaptacionog fonda. A upravo smo danas dobili potvrdu da je odobren kao prvi regionalni projekat u Istočnoj Evropi. Sredstva od 1,2 miliona dolara iz projekta su planirana za Crnu Goru, koja će se iskoristiti za pripremu glavnog projekta sanacije nasipa na Bojani i infrastrukturnih radova izgradnje nasipa na prioritetnim granicama. Suočili smo se i sa posljedicama više decenijske degradacije rečnih tokova usled nekontrolisane eksploatacije šljunka i pijeska. Ovakvi višedecenijski problemi zahtijevali su sistemske odgovore. U aprilu 2017. godine uveli smo moratorij na eksploataciju materijala iz rečnih tokova. U toku je priprema novih planova za održivu eksploataciju materijala. Uz podršku Svjetske banke, Ministarstvo poljoprivrede implementira projekat regulacije grčara i lima u iznosu od 200.000 eura, u okviru kojeg su već pripremljeni planovi održive eksploatacije materijala iz ove dvije rijeke. A do kraja godine bit će završeni i glavni projekt izgradnje nasipa u cilju zaštite od poplava, nakon čega sprijedi infrastrukturni radovi izgradnje nasipa. Ovih dana pokrenuta inicijativa programa Sava Drina koridor u saradnji država Slivova rijeka Save i Drine i Svjetske banke. Program Sava Drina koridor predstavlja jednu od najvećih investicija u oblasti upravljanja vodnim resursima u posljednjim godinama. Vrijednost programa je 220 miliona eura. U okviru ovog programa predviđena sredstva za Crnu Goru iznose oko 20 miliona eura. I ona će se implementirati kroz projekte infrastrukturnih radova na izgradnji nasipa i regulaciji vodotoka Lima i Grčara, za koje, kako sam kazao, pripremamo tehničku dokumentaciju, zatim za projekte izgradnje objekata za vodosnabdijevanje i navodnjavanje u slivu Drine i pripremu novih podloga za vodotoke Itale i Cetokrine. Očekujemo da implementacija ovog projekta počne već početkom naredne godine. U aprilu ove godine počinje implementacija novog regionalnog projekta DIKTASA, koji će raditi na valorizaciji i boljem iskorištenju podzemnih voda dinarskog karsta
vrijednosti 5 milijuna dolara. Projekte će implementirati Ministarstvo poljoprivrede u saradnji sa UNDP-em i UNESCO. Ovim projektom očekujemo veću integraciju domaćih eksperata i obuku mladih kadrova koji će se baviti pitanjima iskorištenja vodnih potencijala i njihovog zaštite. Sve navedene aktivnosti koje vlada Crne Gore implementira zajedno sa domaćim i međunarodnim partnerima i napori koji se ulažu za obezbeđivanje kvalitetnog vodosnabdijevanja naš su odgovor na ovogodišnju temu Dana voda, ne ostavljajući nikog iza sebe. Želim vam uspješan rad na konferenciji i kvalitetne i konkretne zaključke sa tehničkih radnih stavova koji se organizuju u podršku eksperata iz VIZ-a, UNDP-a i globalnog partnerstva za vode, na čemu im se iskreno zahvaljujem.